Danas obeležavamo 1. decembar, Svetski dan borbe protiv AIDS-a. Pandemija HIV virusa predstavlja javnozdravstveni izazov u svetu i sami podaci od početka pandemije nam govore da je 40 miliona ljudi u svetu umrlo od HIV virusa, a da procenjuje se da preko 86 miliona ljudi se bori sa ovom infekcijom. Samo u 2022. godini inficiralo se 1.300.000 ljudi. Zvanični podaci Republike Srbije do novembra 2023. godine nam govore da je u Srbiji registrovano 4.729 lica sa HIV infekcijom, 2.212 lica obolela od AIDS-a i 1.216 umrla od AIDS-a. Možemo da kažemo da neki zvanični podaci Republike Srbije kažu da do kraja 2022. godine 3.253 lica su živu u Srbiji, kod kojih je diagnostikovan HIV virus, a procenjuju se da 550 lica nisu znali da su HIV pozitivna. U samoj ovoj grupi najviše novodiagnostikovanih lica je u populacionoj grupi od 20 do 49 uzrasnoj grupi 20-49 sa 90%, ali prateći podatak od 2002. godine do 2022. godine imamo tendenciju porasta uzrasne grupe 15 godina do 29 i u 22. godini iznosi 29%. Za najčešći način prenosa kao i prethodnih godina i u samoj 2023. godini je seksualni način prenosa. Broj inficiranih vezano po samoj i nekoj polnoj strukturi 11% više muškaraca nego žena. Zavod za javno zdravlje kao i svake godine sve zdravstveno vaspitne aktivnosti baziraju na održavanju zdravstvenih predavanja učenicima 8. razreda i vršnjačkoj edukaciji učenicima srednjih škola i cilj ovih vršnjačkih edukacija je obučiti učenike 1. razreda srednje škole o metodi prenosa znanja vršnjačkoj grupi, o najčešćim polno prenesenim bolestima i AIDS-u. Tema samo vršnjačkih edukacija je narativni interaktivni pristup, onda imamo obuka za adekvatno ponašanje u rizičnim situacijama i obuka za socijalne veštine, kako reći ne kada se nađete u situaciji kada je vaše zdravlje u pitanju.